Najdragocenija tečnost od životnog značaja krv, zbog trenutne epidemiološke situacije, neophodna je još više. U toku vanredne situacije u celokupnom zdravstvenom sistemu izazvane pandemijom virusa COVID-19, zalihe svih krvnih grupa su smanjene. Transfuzijsko lečenje mora da bude kontinuirano i sigurno. Krvi, komponente krvi stalno su potrebne pacijentima. Ne smemo i u ovoj teškoj epidemiološkoj situaciji zaboraviti da krv nema alternativu i da postoje pacijenti kojima je neophodna bez obzira na sve. Svaka jedinica krvi nam je dragocena i iz tog razloga apelujemo na naše sugrađane da, ukoliko im naravno zdravstveno stanje to dozvoljava, da se odazovu akcijama dobrovoljnog davanja krvi koje se organizuju i održavaju i dalje prema utvrđenom godišnjem planu akcija bez za sada bilo kakvih promjena. Takođe, posebno bih istakla da se sve akcije realizuju uz striktno poštovanje svih procedura i preventivnih mjera zaštite od širenja zarazne bolesti COVID-19. Izdvojite vaše vreme kako biste dali krv koja će nekome spasiti život. U vremenu bilo kakve krize, neophodno je da svi budemo humani i solidarni.